Zahvaljujem se na već najavljenom. Kao što ste već i čuli, naslov rada je uticaj farme i godine na mortalitet fazančića. Ja ću vam ukratko ispred ove grupe autora izneti osnovne podatke vezano za ovo istraživanje. Kao što znate, brojnost zeca i fazana u Evropi se permanentno smanjuje. Istina, gajanje fazana pod uticajem čoveka je dosta razvijeno i ovladano se sa tehnologijom kako proizvodnje, tako i podivljavanja. U Srbiji postoji 30-ak registrovanih fazanerija sa ukupnim kapacitetom od skoro milion fazančića, ali nažalost potreba Srbije je negde oko 170 hiljada, tako da veći broj ovih fazanerija je i zatvoren. Jasno je da mora dođi i do diferencijacije u samoj proizvodnji, kao što je to kod drugih vrsta, ali u kategoriji domaćih životinja, gde se jasno zna ko će držati nukleus, koje će to biti, da kažemo, reproduktivne i dalje ove komercijalne farme. Što se tiče samog ovog istraživanja, istraživanje gubitaka fazančića je obavljeno na dve fazanerije, i to fazanerija Šumarice i Vranjica u periodu 2008-2010. godine. Ogled je postavljen kao dvofaktorijalni, pri čemu su jaja dobijena sa date fazanerije korišćena za inkubaciju i kasnije za proizvodnju ovih fazančića. Na prvoj fazaneriji ishrana je rađena sa koncentratom od 28% proteina do 28. dana sa 28% proteina, a zatim sa 24% proteina. Dok na drugoj fazaneriji od 28. dana korišćena je koncentrata smeša sa 22% proteina. U prvoj fazaneriji je korišćen podni sistem držanja fazančića do 15. dana, a u drugoj fazaneriji korišćen baterijski sistem držanja fazančića. Posle ovog perioda fazančići su prenošeni u bokseve sa ispustima. Do 42. dana su posle praćeni gajanje. Što se tiče samih rezultata, ovde je prikazano, znači, po godinama i po nasadima koje gubici su prikazani prema godinama i prema nasadima, gde jasno se vidi da u poslednjim nasadima su uglavnom bili veći gubici. I u prvoj fazaneriji najmanji gubici su bili u prvom nasadu, i to 2008. godine, dok najveći gubici su bili čak 55,97% kod sedmog nasada, što su dosta veliki. Što se tiče druge fazanerije, isto prikazano po godinama, možete vidjeti da su gubici išli od 7,5% 2009. pa čak do 37,27% 2008. godine. Interesantno je naglasiti da, ako se posmatra kompletno proizvodnja, znači za sva legla, onda u prvoj fazaneriji imamo povećanje gubitaka koje ide od 9,47 do 24%, dok u drugoj fazaneriji imamo suprotan trend, znači smanjenje gubitaka sa 21 na
12%. Interesantno je naglasiti da uticaj ishrane i ishrane nije pokazano, znači signifikantno nije pokazan signifikantni uticaj, znači kako ishrane već može se i godine već se može reći da su drugi faktori imali možda značajniji uticaj, kao što su međusobno dejstvo faktora, znači faktor godine i faktor ishrane, temperatura, ventilacija, način držanja, higijena. I veoma bitno naglasiti da sama ishrana može imati uticaj na telesnu masu fazančića, ali ne i na njihov mortalitet. Mora se pre svega voditi računa i kod sastava hrane o učešću esencijalnih aminokiselina u samom sastavu proteina. I na kraju da zaključimo da mortalitet fazančića nije pod uticajem ova dva faktora, znači godine i ishrane, već da su drugi faktori imali daleko veći uticaj i gubici koji su ovdje prikazani znatno su veći nego što su to gubici od drugih fazanerija, od gajivača, što jasno ukazuje da se mora raditi na drugim faktorima koji su ovdje i naglašeni, pre svega oko higijene, mikroklimata, temperature, načina držanja, kako bi se pre svega poboljšali efekti same proizvodnje. Hvala.